A Banjalučka budžetska saga nastavljena je i danas. Gradonačelnik Draško Stanivuković pozvao je rukovodstvo Skupštine da hitno zakaže redovnu sjednicu s obzirom na to da se na nju čeka već 2 mjeseca. Predsjednik Skupštine Ljubo Ninković naglašava da održavanje redovne sjednice nije sporno, a da će konkretan termin objaviti nakon konsultacija sa odbornicima. Nasuprot predsjedniku Skupštine, Stanivuković i dalje ne dovodi u pitanje zakonitost vanrednog zasjedanja o rebalansu. Iako je imperativ sastanka gradonačelnika i šefova klubova odbornika bio zakazivanje termina redovne sjednice, gradonačelnik Draško Stanivuković iskoristio je priliku da istakne neophodnost usvajanja prošlogodišnjeg rebalansa. Ljudi, vi izglasajte rebalans. Ne zbog mene, zbog ljudi. Ako sumnjate u mene, krivično svi protiv mene, ja nemam problem s tim. I to je jedini ispravni politički stav. Ako sumnjate u zakon, ja sam odgovoran za zakonitost. I znaju to odbornici, jedino krivična može protiv mene. Kogod sutra bude glasao za rebalans, ja ću tad prvi put u životu podnijeti krivičnu prijavu protiv svakog odbornika zato što imamo mišljenje ministarstva financija, imamo dekana ekonomskog fakulteta. Uprkos mišljenju predsjednika Fiskalnog savjeta kao i resornog ministarstva, Stanivuković odbornicima nameće odluku van zakonskih okvira. Kategoričan je i predsjednik Skupštine. Gradonačelnika pita u kakvom je stanju gradska kasa. Ja još jednom ga pitam, pošto ni sa posljednje prasa u ponedjeljak nije mi dostavio informaciju, koliko grad ima para na računima za 2023. godinu? Dajte ljude, vidimo li to marka, dvije, tri ili milion? Koliko je to para koje vam plaća iz 2023. Animozitet i neslaganje šefa Banjalučkog SNSD-a Vlade Đajića i Stanivukovića kulminiralo je novom krivičnom prijavom, ovaj put za klevetu. Đajić je saslušan u svojstvu svjedoka, a podnosilac krivične prijave bio je gradonačelnik. Znam šta je kleveta, glasao sam za zakon o kleveti i ovdje nema elemenata kleveti. Ovo je bio njegov pokušaj da me uplaši, da više ne skrećem pažnju na njegove kriminalne radnje. Nastavak vanredne sjednice Skupštine grada zakazan je za sutra, kada će se pred odbornicima naći dugo očekivani ili osporavani prijedlog rebalansa za prethodnu godinu.